Po prvi put u opštini Svrljig organizovana je sportska manifestacija Dani košarke. 24 ekipe iz cele Srbije, 12 ženskih i 12 muških u kategorijama mlađi pioniri i pionirke, pokazaće na terenu svoje košarkaško umeće. Trener košarkaškog kluba Svrljig, Igor Radivojević, pozdravio je prisutne ljubitelje košarke, predstavnike Košarkaškog saveza, predstavnike lokalne samouprave i privrednike koji su nesebično pomogli u održavanju manifestacije. Ja sam zadovoljan sa svojim ekipama, pionirkama i mlađe pionirke, bio sam vice šampion istočne Srbije, kao i sa ovim mojim dječacima, mlađim pionirima, isto vice šampion Srbije. Sad igramo s ekipom od koje smo izgubili u finalu, pojem razlike, pokušat ćemo da im vratimo. Narodni poslanik Milija Miletić, otvarajući turnir, poručio je prisutnima da je iz Beograda, sa Skupštine, došao da pozdravi svrljičku dečicu i njihove drugare, koji su došli da se takmiče u jednoj maloj, ali najlepšoj opštini u Srbiji. Naš obaveza je da podržimo sve sportove, košarka jeste sport kojim dajemo veliki doprinos da se tu skupi velike broje dece, ali i ostali sportovi. Naš obaveza jeste da obezbedimo uslove za rad. Planiramo sada smo u postupku nabavke završetka sportske hale, izgradnja i na taj način imaće mesto gde će se naše deca baviti sportom. Mislim da smo po onoj da su deca naša budućnost ovim pokazali i u pravom smislu reči da to jesu. I drago mi je da smo uspeli da u ova tri dana okupimo preko 25 ekipa i pokažemo da i ovako mala sredina možemo da skupimo veliki broj dece, veliki broj gradova. Svrljig će narednih dana ugostiti oko 300 dece iz cele Srbije. Opština Svrljig i košarkaški klub Svrljig trudit će se da budu više nego dobri domaćini, rekao je Miletić. Pozdravljam vas sve i želim fair play igru, poručuje Miletić. Na manifestaciji koja će trajati do 18. juna učestvuju ekipe iz Svrljiga, Niša, Kladova, Beograda, Leskovca, Bele Palanke, Zaječara.